Za manje od dve nedelje biće u potpunosti završeni radovi na takozvanom Banjanskom putu. Rekonstrukcija ove deonice u dužini od 5 km započeta je u novembru prošle godine, a trenutno se obavljaju radovi na postavljanju signalizacije. Ovih dana privodimo kraju radove na deonici puta Grabovac-Banjani u dužini od 5 km. Urađen je završni sloj asfalta. Mi sada radimo ulaze u dvorišta i obeležavanje horizontalne signalizacije na postojećem putu. U narednih par dana uradit ćemo postavljanje bankina sa specijalnom mašinom, što je novost za našu opštinu. Ranije se radilo ručno, sada ćemo to raditi mašinski. Poslovi na rekonstrukciji Banjanskog puta nisu završeni u predviđenom roku. Poplava nas je malo omela i sklonila od redovnih aktivnosti koje su bile započete na početku godine, ali ono što je najvažnije jeste da ovaj put završen, da izgleda zaista dobro i da će biti na usluzi svim stanovnicima ovih sela. Ja sam zaista ponosan na sve graditelje ovoga puta. Ono što je dodatno jeste dogovor sa Putevima Srbije da se ovaj put nastavi ka Banjanima i dogovor da se krene i u rekonstrukciju puta Konatice-Draževac, s obzirom da su i ta dva sela bila potopljena, i rekonstrukciju Nemanjine ulice u centru grada. To je bio posao Republike. Posao grada Beograda jeste da se rekonstruiše u centralne gradske ulice, pre svega Rovaćanska, sa onim polumostićem ka Novom groblju koji je u katastrofalnom stanju, koji je jako nebezbedan, Vuka Karadžića, Vojede Mišića, Dositejeva, Protemate, glavna ulica, znači sve ove rupe koje građani vide će biti obnovljene i to je pravi zadatak u narednom periodu što se tiče puteva. Da podsjetimo, na deonici Banjanskog puta od oko 5 km obavljena je potpuna rekonstrukcija 4 mosta. Osim toga, put je na celoj deonici proširen za pola metra.